Ja sam Jelena Ivanović, izvršna direktorka IAA Srbija. IAA ciljevi su svuda u svetu, u svakoj državi gde postoji chapter isti. IAA ima zadatak da promoviše struku. Ove godine Srbija je važna tačka na međunarodnoj marketinškoj sceni. Prvi put u istoriji veliko priznanje IAA Executive Director Compass Award dodeljeno je srpskom chapteru i izvršnoj direktorki IAA Srbija Jeleni Ivanović. Dobar izvršni direktor znači da dobro radi posao, dobro urađen posao znači da je srpski chapter uradio ono što se očekuje i više od toga. IAA je najstarija i najveća globalna asocijacija koja okuplja predstavnike kompanija, agencija i medija. Svetski kongres predstavlja vrhunac IAA aktivnosti, kada je glavni fokus na dodeli nagrada za pojedince i organizacije. Teško je zamisliti čoveka koji sam nešto radi i radi to dobro, posebno u našem poslu. Nagrađena je priznanjem koje nazivaju globalnim marketinškim kompasom za posvećenost, postignute rezultate u radu, ali i izuzetan doprinos ostvarivanju IAA ciljeva lokalno, regionalno i globalno. IAA Srbija ističe se kao jedan od najrazvijenijih ogranaka u Evropi i svetu. Ko se usuđuje, taj pobeđuje.